pesnik, pevač i muzičar, scenarista i pisac, voditelj i lažni doktor nauka sa izmišljenim imenom. Ja sam jedan od rijetkih lažnih doktora u kome niko nije rekao ovaj čovjek je za nešto kriv. Čovjek koji zna čime brani anglosaksonski uticaj. A koja je učinila moj život drugačijim od onog od života mog oca. A to su fudbal i rock and roll. Čovjek koji je dolazak ratnog ludila video pre drugih. Nama je Toplistan Adrealista na neki način bilo oružje, bila oružje kako da promijenimo svijet, da ga učinimo bolji. I čovjek koji je shvatio zašto je fudbal najsličniji životu. A zašto? Zato što u njoj može da pobijedi lošiji. Dr. Nele Karajlić u emisiji Agape. Nedjelja u 20 sati na Insider televiziji.